Ministar za vanredne situacije Velimir Ilić ne vrši svoju osnovnu državnu funkciju, već za vreme elementarnih nepogoda u istočnoj Srbiji vodi predizbornu kampanju u opštini Lučani i time se gubi smisao njegove funkcije, ministra smatraju pokretu Dveri. Zahtevamo od aktualnog premijera Vlade Republike Srbije Aleksandra Vučića da ga hitno smeni zbog katastrofalnog učinka u sektoru za vanredne situacije Vlade Republike Srbije. U ovom pokretu koji ima 13 odbornika u Skupštini grada kritikuju aktualnu vlast u Čačku i tvrde da je neslaganje u vladajućoj koaliciji očigledno. Mi tražimo od aktualnog gradonačelnika Vojislava Ilića da podnese ostavku, da time omogući uvođenje privremenih mera u gradu Čačku i vanredne gradske izbore u najhitnijem mogućem roku. Pokret Dveri, naša odbornička grupa, poziva sve druge političke organizacije u gradu Čačku, poziva sve odbornike, kako vladajuće većine koja se raspala, tako i odbornike opozicije, da podrže ovaj naš zahtev kako bismo izvestovali smenu aktuelne čačanske vlasti, gradonačelnika Ilića i vanredne gradske izbore u Čačku. Ukazuju da su ekonomski pokazatelji u državi i gradu izuzetno loši i da je po zvaničnim statističkim podacima pad BDP-a u novembru 3,6%, duplo veći nego u septembru, kao i da je pad industrijske proizvodnje 12,8%. Smatraju da je nezaposlenost ogromna. Ogroman broj ljudi koji su suštinski nezaposleni nisu obuhvaćeni zvaničnom evidencijom i to je ono što pokret Dveri uporno govori, da je nezaposlenost u Čačku i besperspektivnost privrednog razvoja ogromna i enormna. U zadnjih, da kažemo, 10-12 godina Čačak nema ni jednu ozbiljniju investiciju u proizvodnju. I to je jedan generalno ogroman problem koji Čačak ima. Navode da iz Čačka odlaze najbolji mladi ljudi i da bi trebalo preduzeti hitne mere da se to zaustavi. Vlast pitaju šta je sa zgradom Doma vojske, izgradnjom doma za stari i zatvorenog bazena, kao i popisom imovine grada, i kritikuju učinak ministara i poslanika iz Čačka.